Klub Bošnjaka stavio je veto na zakon o pravobranilaštvu Republike Srpske, jer nijednim članom nije definisano koliko Bošnjaka treba biti u strukturi zaposlenih u pravobranilaštvu tog BH entiteta. Zakon o pravobranilaštvu Republike Srpske nije uopšte tretirao niti jednom svojom odredbom nacionalnu zastupljenost, dakle, u okviru zaposlenih u pravobranilaštvu, a ustavne odredbe upravo govore da zakonima se to definiše, a podzakonskim aktima da se konkretno odrede načini i struktura zaposlenih. Predložen je amandman u vezi sa tim pitanjem, a kako ističu iz Kluba Bošnjaka, amandmanom su ukazali na taj nedostatak i očekuju da ga Vijeće naroda podrži. Moram da kažem da nisu definisani ti konkretni načini obezbeđenja. To ćemo najverovatnije mi iz Kluba Srba i tražiti. A drugo što mogu da izjavim povodom toga je da bih ja volio da malobrojni Srbi koji žive u federaciji imaju bar minimum ovih prava koje Bošnjaci traže i koje imaju u Republici Srpskoj. Klub Bošnjaka je 22. decembra pokrenuo proceduru zaštite vitalnog nacionalnog interesa na zakon o pravobranilaštvu Republike Srpske. Ukoliko dogovore ne bude na sjednici vijeća, o tom pitanju izjašnjavaće se zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine. U ovom sazivu Klub Bošnjaka je 24 puta pokretao inicijativu za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa.